okviru zajedničkog budžetskog fonda osnovanog između lokalne samouprave Brus, Fondacije Ana i Vlade Divac i Agencije za regionalni razvoj Rasinskog okruga raspisan je konkurs za podsticajna sredstva za razvoj poljoprivrede na teritoriji Bruske opštine u tekućoj godini. Konkursom je planirana podrška poljoprivrednicima koji se bave voćarskom i stočarskom proizvodnjom. Ukupna raspoloživa sredstva po ovom konkursu su 1,5 milijuna dinara. O detaljima konkursa Bruske poljoprivrednike upoznali su Bojana Kuzeljević, predstavnica Fondacije Ana i Vlade Divac i Stojan Rajičević u ime Opštinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Konkurs koji smo objavili i koji je namenjen poljoprivrednicima traje od 14. februara do 14. marta. Poljoprivrednici mogu da konkurišu za nabavku nove opreme, mehanizacije, nabavku priplodnih grla u vrednosti do 200.000 dinara. Ono što je prednost ovog konkursa jeste da korisnici mogu da vraćaju dobijena podsticajna sredstva u periodu od 3 godine na 3 godišnje rate. To je sad nov vid pomoći poljoprivrednih proizvođača, cirkularna pomoć. Poljoprivredni proizvođači koji realizuju investiciju po ovom konkursu moći će da konkurišu kod ministarstva ili na lokalu kod opštine. Još uvek program koji će opština da finansira, deo programa smo isplanirali i čekamo da konkurs, da završimo konkurs, da vidimo šta to poljoprivredni proizvođači hoće da, u šta hoće da investiraju, tako da ćemo i sam taj program koji radimo u opštini da prilagodimo konkursu. Tako da će poljoprivredni proizvođači imati mogućnost da iskoriste podsticajna sredstva po ovom konkursu. Osim pojedinačnog unapređivanja položaja onih koji žele da se bave poljoprivredom, Fondacija Ana i Vlade Divac podstiče i razvoj nerazvijenih područja i opština u Srbiji, istakla je Bojana Kuzeljević. Fondacija Ana i Vlade Divac poljoprivreda je jedna od strateških grana našeg grada. Do sada smo pomogli preko 1200 poljoprivrednih gazdinstava sa novčanim sredstvima u vrednosti od 22 miliona dinara. Fondovi, lokalni fondovi za podsticaj razvoja, osnovali smo ih, pilot prvi projekat bio je 2020. opštine Čajetini, prethodne godine smo razvili 4 fonda, a ove godine isto 4 nova fonda, među njima i opština Brus. Neophodnu konkursnu dokumentaciju poljoprivredni proizvođači mogu dostaviti lično ili putem pošte na adresu opštinske uprave Brus, a dodatne informacije dostupne su na sajtu opštine.